Dobar dan, idemo sa sljedećim časom. Kao i prethodne prezentacije, ove su pripremile nastavnice koje snimaju za televiziju. Koja nam je to tema današnjeg časa? Naslov današnje lekcije je ugao, elementi ugla i obilježavanje ugla. Sigurna sam također da ste se vi sa ovim pojmovima već srijetali u nižim razredima, ali ćemo se sad prisjetiti i malo nadograditi naše znanje. Pa da vidimo, dakle, šta je to ugao, koji su elementi ugla i kako obilježavamo ugla. Najprije da vidimo gdje mi to srećemo sve uglove. I evo pogledajte ugao, znači koji obrazuju brisači sa staklom od auta, pa zatim kad otvorimo kutiju, poklopac sa ovim donjim dijelom također obrazuje, pa zatim imamo kada otvorimo vrata, da ta vrata sa ovim štokom obrazuju ugao, pa ovdje imamo jedan ugao, pa u sveskama, to jest ivice sveske također imaju jedan, također obrazuju jedan ugao, znači uglove možemo da primijetimo gdje god da se osvrnemo oko nas, možemo da nađemo poneki ugao. To vi možete da uradite i sad dok gledate ovaj video da vidite gdje se možete da primijetite uglove u vašem okruženju. I da vidimo od čega se sastoji to ugao. Pogledajte ovo što smo ovdje dobili. Pogledajte ovo što smo ovdje dobili. Šta je to što sačinjava ovaj ugao? Pogledajte, imamo tačku zajedničku za ove dvije poluprave, žute. Dakle, poluprava OQ i OP. Pa ovdje imamo također jednu tačku iz koje idu dvije poluprave, poluprava AA i poluprava AB. Šta bismo mi to rekli da od čega se sastoji, dakle, od čega se sastoji ugao, odnosno šta smo mi to vidjeli na ovim slikama? Vidjeli smo dvije poluprave sa zajedničkom početnom tačkom. Evo pogledajte na ovoj slici, isto dvije poluprave sa zajedničkom početnom tačkom. Početna tačka A, početna tačka O. Šta je u stvari, nacrtajte sad u vašim sveskama ovakve dvije slike, OQ i OP, dvije poluprave koje pripadaju istoj pravoj i dvije poluprave koje ne pripadaju istoj pravoj, a imaju zajedničku tačku. Dakle, dvije poluprave sa zajedničkom početnom tačkom nazivamo ugaona linija. Dakle, ugaona linija čine dvije poluprave sa zajedničkom početnom tačkom. Znači, mi još nismo stigli do toga šta je ugao. Da bismo se upoznali sa pojmom ugla, prvo moramo da vidimo šta je to ugaona linija, pa zatim da vidimo šta je ugao. Znači, za sad je bitno da znamo da je ugaona linija u stvari dvije poluprave sa zajedničkom početnom tačkom. I ovaj učenik Ivo kaže da na prvoj slici nije ugaona linija, a kaže da to nije greška. Znači, ovdje imamo na obje ove slike, znači na ovoj prvoj slici i na drugoj, predstavljenu jednu ugaonu liniju. I kako ćemo da označimo tjeme? Dakle, tjeme je u stvari ova zajednička početna tačka, pa to možete i da označite na vašim slikama. Kraci ugla su OP i OQ i na prvoj i na drugoj slici, znači kraci su. I ugaonu liniju koju čine poluprave OP i OQ označavamo ovako, kao što vam je ovdje zapisano. Znači, kao ovaj znak za manje, POQ ili QOP. Šta je bitno? Pogledajte da je bitno da je tjeme u sredini te ugaone linije. Znači, tjeme, odnosno slovo u sredini, nam govori koje je tjeme te ugaone linije. Znači, oznaka je
ugaona linija POQ ili ugaona linija QOP, što smo već rekli. To obavezno zapišite kako označava liniju. Dalje, date su tri nekolinarne tačke A, B i C. Nacrtaj ugaone linije A, B, C, B, A, C i A, C, B. Znači, napišite ovaj primjer u vašim sveskama. Pa ajde sada da nacrtamo tri nekolinarne tačke. Znači, u prvom slučaju imamo ugaonu liniju A, B, C, u drugom slučaju imamo ugaonu liniju B, A, C, a u trećem slučaju ugaonu liniju A, C, B. Šta smo rekli da su nekolinarne tačke? Za tri tačke kažemo da su nekolinarne ako ne pripadaju istoj ravni. Kako mi znamo kako ćemo da nacrtamo ovu ugaonu liniju? Bitno je da gledate tjeme koje je u sredini. Znači, tjeme koje je u sredini će biti u stvari tjeme te ugaone linije. Pogledajte sad kako će to da izgleda. A, B spojimo i onda spojimo B, C. I dobili smo ugaonu liniju ABC. Da vidimo na drugoj slici, znači opet gledamo tjeme u sredini, to je tjeme A i spajamo AB, ali sad spajamo C sa A da bismo dobili ugaonu liniju čije je tjeme A. I na trećoj slici, znači slovo C nam govori da će u tjemenu u C biti tjeme ugaone linije. Dakle, spojimo AC i na kraju spojimo BC da bismo dobili ugaonu liniju ACB. Idemo dalje. Nacrtaj tri poluprave sa zajedničkom tačkom O. Koliko je ovim polupravima određeno ugaonih linija? Dakle, nacrtajte jednu polupravu, to jest tri poluprave sa zajedničkom početnom tačkom i da vidimo koliko će da bude određeno ugaonih linija sa te tri poluprave. Da pogledamo. Da vidimo. Dakle, ovako će da nam bude slika. Imamo polupravu OR, OQ i OP. I koliko vi ovdje vidite ugaonih linija? Pa prvo vidimo ovu ugaonu liniju POQ. Evo je ta ugaona linija POQ. Pa zatim vidimo ugaonu liniju POR. Evo je POR. I na kraju ovu ugaonu liniju QOR. Znači, imamo tri ugaone linije na ovoj slici. Dalje, dati su uglovi POQ i tačke A, B, C, D i E, F kao na slici. Koje od datih tačaka pripadaju ugaonoj liniji POQ? Da li se tačke C i D nalaze sa iste strane ugaone linije POQ? Da li se tačke C i F nalaze sa iste strane ugaone linije POQ? Šta je sa tačkama E i F? Pa nacrtajte jednu ovakvu sliku i prepišite ovaj primjer. Pa ćemo da vidimo šta se dešava. Dakle, imamo ovu sliku. I šta je bilo prvo pitanje? Koje od datih tačaka pripadaju ugaonoj liniji POQ? Pa možemo da zaključimo da je to tačka B i da je to tačka A. Dakle, A i B pripadaju ugaonoj liniji POQ, to smo zapisali na ovaj način. Šta je bilo drugo pitanje? Drugo pitanje je bilo da li se tačke C i D nalaze sa iste strane ugaone linije POQ. Pogledajte ugaonu liniju POQ. Da li se tačke nalaze sa iste strane? Pa nalaze se zato što od tačke C do tačke D možete da dođete, a da ne presječete ugaonu liniju. Znači, ako možete da dođete nadovezivanjem duži, a da ne presječete ugaonu liniju, onda se ona nalaze sa iste strane ugaone linije. Znači, mogu se povezati linijom koja ne siječe
ugaonu liniju POQ, da vidimo da li isto možemo da kažemo i za tačke CF, to jest je li CF ili DF. Da li tačke C i CF nalaze sa iste strane ugaone linije POQ? Pogledajte, od tačke C do tačke F ja stižem tako što moram da presječem ovu ugaonu liniju POQ, znači da mi se ona ne nalaze sa iste strane ugaone linije, a šta je sa tačkama E i F? Pogledajte, ja tačke E i F mogu da spojim, tako da ne sječem ugaonu liniju opet, znači da se nalaze sa iste strane ugaone linije POQ. Idemo dalje. Dakle, svaka ugaona linija dijeli ravan koja pripada na dvije oblasti, unutrašnju i spoljašnju. Dakle, to zapišite, da svaka ugaona linija dijeli ravan kojoj pripada na dvije oblasti, unutrašnju i spoljašnju. Evo, pogledajte, znači ovo crveno ovdje bi bila, na primjer, unutrašnja oblast, a ovo okolo bi bilo spoljašnja oblast. Dakle, ovo je unutrašnja oblast i ovo ovamo plavo je spoljašnja oblast. Znači, ugaonu liniju i sve tačke ravni koje se nalaze sa iste strane te ugaone linije nazivamo ugao. Znači, ovu ugaonu liniju tu i sve ovo što se nalazi u unutrašnjoj oblasti je jedan ugao, ili ova ugaona linija i sve ovo što se nalazi u spoljašnjoj oblasti je također jedan ugao. Pa šta možemo da zaključimo? Da sve tačke ugla bez ugaone linije čine oblast ugla. Znači ova unutrašnja oblast i spoljašnja oblast. Znači sve ovo unutar, ako izuzmemo ovu ugaonu liniju, čini oblast ugla. Pa koji su to elementi ugla? Elementi ugla će biti tijeme ugla kao i kod ugaone linije. To je ova tačka O. Zatim, znači to je ova zajednička početna tačka. Zatim imamo krake ugla. To su kraci OP i OQ. Dakle, poluprave OP. Znači, kraci ugla su poluprave OP i OQ. I oblast ugla. Oblast ugla je sve ono što se nalazi unutar ili spolja od ugaone linije. Pogledajte sad ove slike. I ako produžimo jedan od krakova uglova tako da se dobije prava, da vidimo što će da se desi. Evo pogledajte, produžimo ovaj krak, produžimo ovaj krak i produžimo ovaj. Pa što primjećujemo? Gdje se nalazi oblast ugla u odnosu na ovu nacrtanu pravu? Obratite pažnju, razmislite. Znači, kod ovih uglova pogledajte na slikama A i B, oblasti uglova se nalaze sa iste strane nacrtane prave, pogledajte, i za ovakve uglove kažemo da su konveksni. Pa ispod ovih slika A i B napišite konveksni uglovi, konveksni uglovi, a vidjet ćemo kako se zovu ovi uglovi gdje se oblast uglova ne nalazi sa iste strane. Da li je tako na slici C? Nije. I ovakvi uglovi se nazivaju nekonveksni uglovi. Ali ako je neko od vas zna za onu igru Pac-Man, onda možete da zamislite da je nekonveksan ugao u stvari onaj Pac-Man, znači koji jede one kuglice. To su nekonveksni uglovi. A pogledajte, ovdje nisu Pac-Mani. Znači, ne bismo mogli da napravimo pekmena, a ovdje možemo da napravimo pekmena. Znači, ti što od kojih možete da napravite pekmena su u stvari nekonveksni uglovi.
Da vidimo kako obilježavamo ugove. Uglove obilježavamo slično kao i ugaone linije. Pa da vidimo, ako ovdje imamo ovaj ugao dat nacrtan, znači mi ovdje možemo da primijetimo jedan ugao i ovaj ugao označavamo sa ugao POQ ili ugao QOP, ali pogledajte sad razliku, kod njega stavljamo ovaj kao mali kružni luk da bismo ga razlikovali od ugaone linije. Znači kad stavimo taj kružni luk, onda govorimo o uglu, a ne o ugaonoj liniji. A možemo i ako su nam date neke tačke na toj ugaonoj liniji, odnosno na kracima ugaonoj linije, možemo da ga označimo ili sa uglom POQ ili sa uglom QOP. Opet je bitno da je tjeme ugla u sredini. A možemo da ih označimo i slovima grčkog alfabeta. Alfa, beta, gama, delta. Znači ovo je prvo alfa, beta, gama, delta. Ili ako imamo, pogledajte ovdje, znači na ovoj prvoj slici ugao alfa smo ga ovdje označili je konveksan, a ovaj drugi je nekonveksan. Pogledajte, meni liči na pekmena, znači on je nekonveksan i kako njega označavamo? Njega označavamo isto kao ovo tu, pogledajte POQ, ali kad je nekonveksan onda crtamo drugačije oznake, pogledajte, druge oznake stavljamo, znači da ide okolo. Nekonveksan ugao POQ. Onda tačno znamo na koji se ugao misli, jer ugaona linija dijeli ravan na dva dijela, pa tako imamo i dva ugla koja određuju tu ugaonu liniju, to su konveksan i nekonveksan ugao. I to je ovo što sam sad rekla, koliko uglova određuje jedna ugaona linija, to možete da zapišete, da jedna ugaona linija određuje dva ugla. Znači, konveksan ugao POQ i nekonveksan ugao POQ. Evo ga konveksan ugao POQ i evo ga nekonveksan ugao POQ. Da vidimo ovo, na slici označite uglove, znači ugao konveksan ACB, nekonveksan ABC, konveksan GCH i nekonveksan CAB. Znači, bitno je da znamo da ovo slovo u sredini označava tjeme ugla, znači ovo sad ACB, nekonveksan, evo pogledajte, ACB, to je ta ugaona linija, a nekonveksan znači da li će da radi, to je konveksan pekmena ili ne, znači to je ovaj tu ugao. Pa ćemo sad to i da označimo. Nacrtajte ovu sliku u sveskama i naravno da prepišete primjer. Da vidimo šta ćemo tu da imamo. Prvi ugao je, evo ga, konveksan ugao ABC, to je ACB. Pa ajmo sada da vidimo nekonveksan ugao ABC. Dakle, tjeme B nam predstavlja, slovo B nam predstavlja tjeme tog ugla. I evo ga ovdje, znači imamo ABC i nekonveksan ići će okolo. Evo ga, nekonveksan ugao ABC. Da vidimo sljedeći koji ugao trebamo. Konveksan GCH. GCH konveksan. To će biti ovaj ugao. I nekonveksan CAB. Znači u tjemenu A nam je tjeme ugla. CAB nekonveksan. I evo ga nekonveksan CAB. I time smo riješili ovaj zadatak. I na kraju imate za domaći zadatak. Nadam se da ste shvatili lekciju. Ukoliko vam nešto nije jasno, ne ustručavajte se da pitate. Svakako ćete rješenja domaćeg zadatka, kako biste mogli da se iskontrolišete, dobiti do nedelje. To je to. Pozdravljam vas. Na pažnji, naravno.